Potom imamo pitanje nošenje Kur'ana u neprijateljsku zemlju. Kada musliman putuje u neprijateljsku zemlju, zabranjeno mu je nositi sa sobom mushaf ili Kur'an. Ukoliko postoji opasnost da će neprijatelj oskrnaviti Kur'an. Imam Nevovi kaže, učenjaci su složni u mišljenju da je zabranjeno prilikom putovanja u neprijateljsku zemlju ponijeti sa sobom mushaf. Iz bojazni kaže da ne dođe u ruke neprijatelja. A Ibn Omar prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u jednom hadisu, kaže, jer kaže nisam siguran da Kur'an neće biti oskrnavljen. Došlo je u hadisu tako da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da se nosi mushaf u neprijateljsku zemlju, se nosi Kur'an jeli, u zemlju gdje je neprijatelj. I onda je rekao, kaže, da ga ne bi neprijatelj oskrnavio. I kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj predaji kaže, ja se bojim da ili nisam siguran da neće Kur'an biti oskrnavljen. Pa je zabranjeno unijeti mushaf u neprijateljsku zemlju ukoliko postoji mogućnost da neko skrnavi Allahovu knjigu, da je uzme od čovjeka, baci je na patos, ne znam, pogazi je, pocijepa je, baci je u smeće i sl. Tome. U tim slučajima, naravno, je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio tako da se nosi Kur'an u neprijateljsku zemlju, jeli, iz poštovanja prema Kur'anu. Međutim, ako ne postoji ta opasnost, iako je to neprijateljska zemlja i imaju nekakvi zategnuti odnosi i slično tome, da ne kažem rat i slično tome, međutim neće niko dirati u mushaf i mogućnost je isključena ili gotovo da ne postoji, onda učenjaci neki kažu nema smetnje da se putuje s mushafom u neprijateljsku zemlju, jer neće doći do onoga zbog čega je zabranjeno jeli bilo putovanje sa mushafom. A to je da jeli da bude mushaf da bude jeli oskrnavljen. A nakon što je naveo mišljenja islamskih učenjaka u vezi s ovim pitanjem, Imam Tahawi kaže najispravnije od svih mišljenja jeste mišljenje da je čovjeku dozvoljeno ponijeti mushaf i nositi ga u neprijateljsku zemlju ako je siguran od neprijatelja, znači da ga neće skrnaviti. I to je mišljenje odobrio Imam Ibn Hibban i drugi učenjaci. Tako da nema smetnje, znači, putovati, govorimo o zemlji, znači neprijateljskoj, gdje su odnosi krajnje zategnuti ili je u ratu i slično tome, pa je dužno, znači, u tom slučaju izbjegavati sve što bi moglo dovesti do skrnavljenja časti Kur'ana ili do skrnavljenja Kur'ana.